Kuvana jaja jedemo redovno za doručak. Vodu koja preostane uvijek prosipamo, ali to je greška. Voda od kuvanih jaja se može upotrijebiti kao efikasno đubrivo za sve biljke. Zalijte vaše povrtarske kulture ili cveće i imat ćete zdrave biljke i dobar prinos. Dodavanje vode od kuvanih jaja u zemlju je odličan način da biljkama date preko potreban kalcijum. Kada se kuva ljuska jaja, oslobađa kalcijum u rastvorljivom obliku u vodu. Nakon odgledanog videa ostavite komentar na ovu temu, zanima nas vaše mišljenje i iskustva. Ovo je prirodno mineralno đubrivo. Glavni mineral koji sadrži je kalcijum, koji dolazi od kalcijum karbonata iz ljuske jajeta. Rastvorljivi kalcijum je itekako koristan biljkama. On pomaže i u regulisanju pH vrednosti zemljišta. Zemljište postaje manje kiselo. Za sve biljke kojima je potrebno alkalnije zemljište, ovo đubrivo će dobro doći. Kalcijum doprinosi čvrstoći stabljike i listova kod biljaka. Ovo je ekološki prihvatljivo mineralno đubrivo. Osim kalcijuma u vodi od kuvanih jaja su prisutne i aminokiseline. Otpadni materijal iz kuhinje koji inače bacamo, sada koristimo na pravi način. Sa druge strane, imamo uštedu na kupovini đubriva. Naročito se preporučuje upotreba kod paradajza, koji zahteva dosta kalcijuma za zdrave i krupne plodove. Nedostatak kalcijuma se prepoznaje na plodovima paradajza, tako što počinju da trunu na dnu ploda. Ipak nije sve tako idealno. Ono što stručnjaci savjetuju da je bolje koristiti kišnicu prilikom kuvanja ljuske jaja, da bi se dobio rastvorljiviji oblik kalcijuma koji će biljke bolje da usvajaju. Pre nego što zalijete biljke, obavezno sačekajte da se voda potpuno ohladi. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.